I ovogodišnja vakcinacija protiv sezonskog gripa u Pirotu, koja je zvanično počela 15. oktobra u svim domovima zdravlja u Srbiji, realizuje se zakazivanjem pregleda kod izabranog lekara. Pirotski dom zdravlja dobio je 2000 doza vakcine, a obezbeđeno je i 400 doza vakcine za zaposlene u opštoj bolnici i 20 za zaposlene u Zavodu za javno zdravlje, jer je vakcinacija za zdravstvene radnike obavezna. I sami pacijenti su svesni važnosti vakcinacije, koja je najbolja zaštita od gripa. Upravo ste se vakcinisali protiv gripa, da li to radite svake godine? Da, radim svake godine. Iz kog razloga? Pa ja sam kao plućni bolesnik i mislim da je to potrebno da to zaradim. Poštujete preporuke lekara? Da, uvek. Je li bilo gripa prethodnih godina? Ne. Koliko vas vakcina štiti? Ne, prošle godine nisam imao gripa. Doktorka Marina Manić, PR Doma zdravlja Pirot, kaže da sve protiče planiranom dinamikom. Moram da pohvalim naše sugrađane, naročito one koji su hronični bolesnici i na koje mi apelujemo da je sve više onih koji dolaze da prime vakcinu, jer znate i sami, jedina prava zaštita od gripa je vakcinacija protiv gripa. Ovo mere prevencije su da koristimo, znači, što više voća i povrća, da peremo ruke, da izbjegavamo prostorije kada krene epidemija, ali znači jedina prava zaštita je vakcina protiv gripa. Ove godine je četvorovalentna, sadrži dva tipa virusa A i dva tipa virusa B i eto. Videli ste i sami, veći je broj naših sugrađana, naročito oni koji su hronični bolesnici, koji se odazivaju našem apelu i dolaze da prime vakcinu. Iako sezona nije počela, lekari Doma zdravlja Pirot imaju pune ruke posla. Miholjsko leto u kom uživamo nosi sa sobom i izvesne opasnosti. Virusi se množe u ovom periodu, naši sugrađani i ne prilagođavaju se što se tiče garderobe ovom vremenu, a i ne možete ni da se prilagodite kad je razlika između jutarnje i dnevne temperature 20 stepeni, tako da akutne virusne infekcije, respiratorne i crevne su karakteristike ovog perioda. Lekari podsjećaju da vakcinu protiv gripa treba da prime građani sa hroničnim poremećajima plućnog i kardiovaskularnog sistema, metaboličkim i poremećajima rada bubrega, osobe sa oslabljenim imunitetom, starije od 65 godina i zaposlene u zdravstvenim ustanovama i javnim službama.